Dragi prijatelji, evo nas ponovo petkom u 9. Danas je petak, 17. oktobar 2014. godine. Evo, kao što znate, prošlo je nekih 5 dana od općih izbora u Bosni i Hercegovini i već su otprilike poznati rezultati ovih proteklih izbora. I sada je već jasno da je građanstvo, da su birači dali snažnu podršku Stranci demokratske akcije, jer je jedna od rijetkih stranaka koja je polučila značajno povećanje podrške u Bosni i Hercegovini. Naravno, kao kandidat Stranke demokratske akcije i za bošnjačkog člana predsjedništva izabran je Bakir Izetbegović. Iz ovih izbora treba svakako izvući i poruku i pouku. Poruka je da oni koji nemaju kontinuitet u svom radu, da oni koji daju lažne nade i lažna obećanja, da oni koji ne rade u interesu naroda mogu doživjeti sudbinu onih političkih faktora i stranaka kao što su SDP i Stranka za Bosnu i Hercegovinu, da imaju smanjenu podršku, značajno smanjenu podršku ili da je potpuno nestanu sa političke scene. S druge strane, to je poruka i Stranci demokratske akcije. Evo vam šansa, ukoliko budete bahati, ukoliko budete radili suprotno interesima i očekivanjima građana Bosne i Hercegovine, ukoliko ne budete provodili zacrtane politike koje ste obećali, imat ćete i proći ćete istu sudbinu kao i vaši prethodnici. Prema tome, mislim da je ova šansa koja je data Stranci demokratske akcije posljednja šansa da se Stranka demokratske akcije i unutar i van drugačije odnosi spram građana Bosne i Hercegovine. Unutar da se poslože stvari u skladu sa principijelnim politikama, a vani da se također principijelno postupa i prema političkim partnerima koji eventualno budu učesnici zajedno sa SDA u vlasti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Ono što sada mogu da kažem jeste da će SDA imati nekoliko prioriteta. Broj 1 prioritet je svakako stabilizacija političkih prilika u Bosni i Hercegovini, jer je politički ambijent radikalno promijenjen, naročito zadnjih 30 dana kampanjom, gdje su svi želeli da zbog određenog broja glasova i podrške građana Bosne i Hercegovine čak su pribjegavali radikalizaciji u smislu izjava, u smislu politika, u smislu obećanja itd. Zbog toga smatram da je jedan od ključnih prioriteta stabilizacija političkog ambijenta u Bosni i Hercegovini. I drugi prioritet je zapravo deblokada euroatlantskih integracija Bosne i Hercegovine. To podrazumijeva znači i zapošljavanje i razvoj, ekonomski razvoj u Bosni i Hercegovini, jer zapravo ukoliko ne bude stabilizacije političkih prilika, deblokade evropskog puta Bosne i Hercegovine, onda nije realno očekivati ni direktne strane investicije, nije realno očekivati ni nova zapošljavanja i nova radna mjesta u Bosni i Hercegovini, jer bi se onda zapravo samo bavili sami sobom, politizacijom, političkim prepucavanjima, radikalizacijom, još većom radikalizacijom političke scene u Bosni i Hercegovini, što svakako nije u interesu niti građana Bosne i Hercegovine, niti bilo koga pojedinačno. Ono što je sada već izvjesno da će zapravo SDA na državnom nivou imati najveći broj zastupnika. Da li će to biti dovoljno za učešće u jednoj novoj parlamentarnoj većini koja će eventualno biti formirana na državnom nivou, vidjet ćemo, to zavisi i od političkih subjekata koji neminovno treba da učestvuju u parlamentarnoj većini na nivou Bosne i Hercegovine, jer prema ustavnim rješenjima mora se imati partneri i iz Republike Srpske, naravno i iz reda hrvatskog naroda, odnosno autentični predstavnici hrvatskog političkog bića. Ko će to biti, vidjet ćemo. Ja se nadam da nikog neće moći ucjenjivati na način, eto ja ću učestvovati, ako će sa mnom učestvovati neko drugi, to bi zapravo dodatno usložilo političke prilike na državnom nivou i naravno
dodatno blokiralo europski put Bosne i Hercegovine za kojim Bosna i Hercegovina žudi. Što se tiče federacije, tu će biti najveća bitka u političkom smislu, jer SDA je zapravo najjača politička snaga koja ima najsnažniju podršku i najveći broj federalnih zastupnika, ali ključni moment će biti zapravo delegati u Domu naroda koji se biraju iz kantonalnih skupština. Ko će imati kontrolu nad bošnjačkim, odnosno hrvatskim klubom delegata u Domu naroda, to će u mnogome opredijeliti i nove parlamentarne većine na svim nivoima. Ja se iskreno nadam da će SDA voditi ključnu političku riječ na ovim nivoima, a što se tiče matematike, ona je uvijek moguća i bez SDA, ali to bi bilo vrlo opasna avantura bilo kojeg političkog faktora koji bi pokušao da zapravo obezvrijedi političku volju birača u Bosni i Hercegovini i da eventualno isključi Stranku demokratske akcije iz parlamentarne većine koja bi se eventualno formirala. Ja se iskreno nadam da će ovi izbori donijeti mnogo promjena u Bosni i Hercegovini, da će zapravo političku scenu u Bosni i Hercegovini osvježiti nove političke snage zajedno sa Strankom demokratske akcije koja je dobila najznačajniju podršku birača u Bosni i Hercegovini. Do sljedećeg petka želim vam svako dobro.